U Centru za kulturu u Kotlujevcu sinoć je organizovan javni forum, odnosno radionica, o izradi strategije razvoja urbanog područja grada Zaječara i opština Knjaževac, Soko Banje i Boljevac. Cilj je definisanje vizije i projektnih ideja koje bi trebalo da omoguće stvaranje strateškog okvira za razvoj ovog područja koje se prostire na teritoriji Zaječarskog upravnog okruga. Projekat je podržala i Evropska unija kroz program EU Pro Plus. Jedna od ideja koja se javila tokom ovog razvoja, odnosno razmene mišljenja ili, kako bi na stranom jeziku rekli, brainstorming ili luje misli, je u stvari muzej rock'n'rolla, jer Zaječar kao grad koja to ima tradiciju preko pola veka u obeležavanju ovog festivala, potrebno je uraditi nešto kako bi se to zadržalo i za dalje generacije ili promovisalo. Jedna od ideja je izgradnja muzeja roka koja takođe povezuje i sve ove opštine na ovom području. Ono što su neki naredni projekti za koje smo dobili ideje su takođe muzej porcelana, muzej staklarstva, dakle neko industrijsko nasleđe o kome možda do sada nismo razmišljali. I neki projekti koji se tiču održivog razvoja turizma, to su neke biciklističke staze, pešačke staze, neki vidikovci u okruženju i nešto što bi moglo da spoji ove opštine, odnosno gradove, grad Zaječar i ove opštine koje su uključene u ovaj program, jer bojimo se da je do sada turistička ponuda uvek bila vezana samo za jednu opštinu, a ovde imamo ideje kako povezati i dovesti turiste iz Sokobanje, koja je prošle godine imala rekordan broj posetilaca, do Rumulijane, koja je takođe imala rekordan broj posetilaca, a usputno naravno prođu preko Ratnja pa i tamo dođu do turističkog centra. Ono što je jako važno jeste da su svi prepoznali bogato kulturno i istorijsko nasleđe kao jedno od ključnih polova razvoja, a takođe nešto što je ovako meni posebno interesantno za celu Timočku krajinu, a to je taj mentalitet i neki prepoznatljiv identitet stanovnika koji žive u ovom području i nešto što je na neki način i neiskrivarena sredina u tom smislu, gde je nešto što, kao što je nekada bilo, što mi se ovako učinilo jako zanimljivo i što mislim da kroz neku valorizaciju u perspektivi može da bude izuzetno značajan potencijal u smislu pozicioniranja ove teritorije kao drugačije u odnosu na neke druge. U Majdanpeku je za sada 20 učenika izrazilo interesovanje za upis u prvi razred gimnazije u narednu školsku godinu. Međutim, još uvek se čeka da Ministarstvo prosvete u planu upisa uvrsti i odeljenje u Majdanpečkoj gimnaziji. Ovim povodom danas je u opštinskoj upravi organizovan sastanak sa roditeljima dece koje su zainteresovana da postanu gimnazijalci. Na skupu je obećano da će lokalna samouprava, ukoliko odeljenje u gimnaziji bude, dodatno pomoći đake. Lokalna samouprava je ponudila za buduće gimnazijalce, pored onog što inače dobijaju tokom gimnazijskog obrazovanja, i podršku u smislu, kažem, materijalnu podršku, besplatne ekskurzije, besplatnih udžbenika, polaganje za B kategoriju, laptopove za učenike. Mi stojimo tu kao lokalna samouprava da pomognemo sve što možemo i sve što treba. Ovo što mi nudimo, to ni jedna lokalna samouprava u Srbiji ne nudi. To sam siguran, raspitao sam se malo, razgovarao sam sa drugim kolegima, to niko ne radi. Znači niko. U Pozorišnom muzeju u Zaječaru sinoć je obeleženo 88 godina od rođenja i 20 godina od smrti istaknutog glumca Zaječarskog pozorišta Nenada Ciganovića, koji se rodio i umro 18. maja. Nenad Ciganović je na scenu Zaječarskog teatra stao kao 12-godišnjak i do kraja karijere ostao je veran pozorištu u Zaječaru. Tokom karijere duge pola veka pojavio se u čak 99 predstava, igrao je u 17 filmova i velikom broju popularnih televizijskih serija. Vladimir Đurišić, direktor ustanove Narodno pozorište Timočke krajine, Centar za kulturu Zoran Milović, istakao je sinoć da je Nenad Ciganović jedan od glumaca kojima se ponosimo i prezentovao ideju da letnja scena u dvorištu Pozorišnog muzeja, koja se uveliko radi, ponese upravo njegovo ime. O liku i delu popularnog glumca govorili su i njegov prijatelj Bora Dimitrijević i ćerke Biljana i Jelena. Prikazani su inserti iz pozorišnih predstava, filmova i TV serija u kojima je glumio i otvorena izložba pod nazivom Nenad Ciganović, Zaječarska duša u 99 pozorišnih likova, autorke Marije Simonović, istoričarke umetnosti. Vrlo sam zahvalna pozorištu, Mariji i Ani, što su evo se maksimalno potrudile da ožive sećanje na našeg oca koji je jako dugo u ovom pozorištu bio. I
i smatram da ne samo on, nego i mnogi naši glumci koji su godinama posvećivali život ovom pozorištu, treba da im se posveti jedno ovakvo veče u ovom, evo, ovako divnom okruženju. Dosta fotografija je bilo u našoj kući, u porodičnom nekom čuvanju i dosta smo to pomogli da ovde budu prikazane mnoge fotografije, pošto je u arhivi pozorišta mnogo je bilo i zaboravljeno, ne samo našeg oca Nenada Ciganovića, nego mnogih glumaca, pa smo nekako sve to popunjavali i dopunjavali, pitali su jer imate neku rekvizitu koju je tata nosio na nekoj sceni. Ja sam se sećala jednih brkova i tako jedne lule. Prvi put je na scenu stao kao 12-godišnjak 1947. godine, dakle iste godine kada je Zaječarski teatar uopšte otvorio vrata svojoj publici i ta karijera, duga skoro pola veka, je i završena u Zaječaru. Izložba obuhvata nekoliko segmenata, naravno najveći deo zauzima deo posvećen baš toj pozorišnoj delatnosti. Osim toga, deo izložbe posvećen je i njegovoj delatnosti na filmu, odnosno televiziji, s obzirom da se ostvario i u filmovima i TV dramama i serijama. Deo izložbe prikazuje Nenada kao scenaristu. On je jako voleo Zaječar, Zaječarce, uživao je prikupljajući priče svojih sugrađana i zapisivao ih, tako da je bio i scenarista i naravno, s obzirom da je zaista bio zaječarska duša, jedan deo ga predstavlja kao Zaječarca. U Zaječarskom pozorištu danas su potpisani protokoli o saradnji između ustanove Narodno pozorište Timočke krajine, Centar za kulturu Zoran Radmirović i gradskih organizacija penzionera, invalida rada i osoba sa invaliditetom. Protokol će omogućiti da penzioneri i osobe sa invaliditetom imaju besplatne ili ulaznice sa popustom za programe koji se izvode u ovoj ustanovi. U Zaječarskom pozorištu na konferenciji za novinare danas je najavljen i 37. po redu Festival mladih pesnika, koji će u Zaječaru početi 24. maja, a promovisan je i 266. vanredni broj časopisa Razvitak, koji je u potpunosti posvećen književniku i prevodiocu Adamu Puslojiću. Zaista nedostaje i šta da se radi, eto, život je takav, on je otišao krajem prošle godine i ja sam pokušao, nadam se da sam uspeo, ili bar mi tako kažu kolege, pisci pa i novinari naravno, koje smatram kolegama, da smo ipak uspeli da sublimišemo njegovo ogromno delo Adama Puslojića, s pravom velikana naše književnosti i kulture. Ovo nije nikako preterivanje kad kažem, iza njega stoji velika biobibliografija i da bi se predstavio Adam Puslojić, ovaj, suštinski to je najmanje treba tri broja, ali pokušali smo i nadam se da smo uspeli da sublimišemo, da citiram i neke knjižne kritičare, da ovaj sublimišemo njegovo delo. Ovo je jedan trajni spomenik Adamu Puslojiću, velikanu Srbije, velikanu i Rumunije, ali istočne Srbije svakako. I čovjeku koji će nam mnogo nedostajati u Tomu Mijoviću, jer ta dva kamena temeljca kulture u kraju su otišla. Nadamo se da će izrasti neke novi ljudi koji će moći da ih zamenite, za sada su one, te njihov nedostatak je, Boga mi, veliki problem za sve nas. U okviru manifestacije Muzeje za 10 u galeriji Zaječarskog narodnog muzeja večeras će biti otvorena izložba pod nazivom Iz opusa slikarstva Dragoslava Živkovića, iz zbirke Zaječarnog muzeja Knjaževac, Narodnog muzeja Zaječar i privatnih kolekcija. Na izložbi, koja je retrospektivnog karaktera, biće predstavljeno 48 dela u tehnikama ulja, akvarela i crteža, nastalih od studentskih dana pa do danas. U toku trajanja izložbe publika će moći da pogleda i dokumentarni film o umetniku autora Miloša Jeremića, kao i kratki video zapis vođenje kroz izložbu za gluve ili osobe oštećenog sluha na znakovnom jeziku. Ovom prilikom biće predstavljena i monografija Živkovića, grupe autora, koja je u izdanju Zaječarskog muzeja Knjaževac publikovana 2020. godine, povodom 50-godišnjice stvaralaštva Dragoslava Živkovića. Autor izložbe je istoričar umetnosti Milena Milošević-Micić, muzejski savjetnik Zaječarskog muzeja u Knjaževcu, a otvaranje je zakazano za 19 sati.
U Halovu će sutra biti održana treća po redu manifestacija pod nazivom Halovo u pesmi i igri. Svečani defile učesnika planiran je za 17 sati i 45 minuta, a kulturno-umetnički program počeće u 18 sati. Organizator je Narodno pozorište Timočke krajine, Centar za kulturu Zoran Radmilović, u saradnji sa mesnom zajednicom Halovo. Pokrovitelj je grad Zaječar. U okviru majskih svečanosti u centralnom gradskom parku u Negotinu sutra u 10 sati počeće festival pod nazivom Viteško nasljeđe 2023. Organizatori su srednjovekovna družina Pagoni i turistička organizacija opštine. Za 19 sati u galeriji Doma kulture Stojano Kranjac zakazano je otvaranje izložbe pod nazivom Dunavske slike autora Veljka Mihajlovića, a sat vremena kasnije u Domu kulture počeće koncert kulturno-umetničkog društva Stojano Kranjac. U dvorištu stare seoske škole u Balta Belilucu sutra će biti održan 23. po redu etnofestival u okviru manifestacije Molitva pod Midžorom. Pored folklornih grupa, vokalnih izvođača, besednika, gošća manifestacije bit će Danica Krstić. Program će čobanskim igrama početi u 11 sati. U Rudnoj glavi kod Majdanpeka sutra će biti održana plašintijada. U takmičarskom delu manifestacije bit će organizovano nadmetanje u pripremi plašinti, odnosno vlaških pitica i brzom pletenju, a bit će priređen i nastup kulturno-umetničkih društava iz Rudne glave i okolnih sela i izložba narodnih rukotvorina. Cilj je očuvanje tradicije i običaja ovog kraja. Plašintijada će početi u 10 sati. U bioskopu Centra za kulturu u Kotlevcu danas kao i u oba dana vikenda bit će prikazana dva filmska hita. Od 17 sati prikazivaće se film Čuvari galaksije, dok će od 20 sati na repertuaru biti američki akcioni film Paklene ulice. Karte po ceni od 350 dinara mogu se kupiti na dan projekcija filmova na blagajni Centra za kulturu u Kotlevcu od 15 sati. I u narednih 7 dana cene goriva će na pumpama u Srbiji biti iste kao i prethodne nedelje. Odlukom resornog ministarstva litar evrodizela će do 26. maja koštati maksimalno 180 dinara za litar, a litar benzina najviše će koštati 173 dinara. Poljoprivredno dobro Zaječar sutra će hemijskim sredstvima prskati svoju plantažu u Grljanu na potezu bivšeg rasadnika. Iz ovog gazdinstva apeluju da pčelari radi zaštite pčela zatvore svoje košnice. Prestojećeg vikenda utakmicama 27. kola nastavlja se prvenstvo u Srpskoj fudbalskoj ligi Grupa Istok. Timok koji je pretposlednji na tabeli sa čak 9 bodova manje od zone ispadanja i 4 kola pre kraja prvenstva je bez šansi za opstanak u ovom rangu takmičenja, sutra na Kraljevici dočekuje OFK Topličina iz Prokuplja. Utakmica će početi u 17 sati. U Knjaževcu će se u nedelju također u 17 časova sastati preostala dva timočka srpskoligaša Timočanin i Prahovski Dunav. Rukometašice Zaječara u nedelju igraju prvu utakmicu finala do igravanja za plasman u Super B ligu Srbije sa timom Aleksinca. Utakmica u Aleksincu počeće u 19 sati, a revanš meč igraće se narednog vikenda u hali na Kraljevici. Rukometaši Zaječara sutra u meču 22. kola prve lige Istok, poslednjem u sezoni, gostuju u Boru, gde će se sastati sa ekipom ORK Bora. Meč će početi u 20 sati i 30 minuta. Odbojkašice Timovka učestvovaće predstojećeg vikenda na finalnom turniru prvenstva Srbije za pionirke. Igračice rođene 2008. i 2009. godine nastupit će u konkurenciji 16 najboljih ekipa u državi, a takmičenje će se održati na Zlatiboru. Prema prognozi meteorologa, u istočnoj Srbiji za vikend pretežno sunčano i toplo vreme, uz uslove za pojavu kratkotrajne kiše i pljuskova mestimično. Vetar slab do umeren istočnih pravaca. Sutra jutarnja temperatura 11, najviša dnevna oko 25 stepeni. U nedelju temperatura bez bitnijeg kolebanja.